Superior iz Velike Plane jedan od vodećih domaćih proizvođača i distributera sertifikovanog semena voća i povrća već 20 godina posluje po najvišim evropskim i svetskim standardima, što im svakako omogućava dobar i siguran plasman u zemlji i inostranstvu. Među semenima 36 sorti i hibrida koje proizvode i prodaju, kao najveći poslovni uspjeh izdvajaju se seme čuvene paprike Slonovo Uvo i sadnice Aronije. Postoje dva proizvodna procesa u našoj firmi. Jedan proces je proizvodnja na otvorenom polju i u plastenicima. Drugi proces proizvodnje u preduzeću počinje ovdje u ovoj hali, gdje radimo doradu semena, pakovanje, a zatim i distribuciju. Ono što Superior izdvaja od drugih jeste njihova održiva proizvodnja. Korištenjem alternativnih izvora energije, kao što su sunce i biomasa, Superior u velikoj meri doprinosi očuvanju sredine u kojoj posluje, ali ostvaruje i značajne uštede kada je reč o korištenju energenata. Ja sam bio član Plato projekta, gdje velike svjetske firme uče male i srednje preduzeće u Srbiji kako se posluje po principima održive proizvodnje. To bukvalno znači da možete da uštedite na svakom koraku. Uspješno poslovanje Superiora prati i veoma uspješna saradnja sa ProCredit bankom. Saradnja zasnovana na partnerskom odnosu, bilo da je reč o brojnim unapređenjima i investicijama pod Superiorovim krovom, bilo da se radi o uslugama i podršci koju ProCredit banka svakodnevno pruža velikom broju njihovih klijenata i kupaca. Od kako smo se udružili sa njima, imamo povoljne uslove za naše kupce, zato što ProCredit banka daje beskamatne kredite za naše kupce koji mogu da kupe semena ili sadni materijal. To mnogo olakšava poslovanje i nama, a i njima, jer sa bankom mogu potpisati ugovore pod različitim uslovima kako njima odgovara. A nama znači zato što mi našu robu koju smo prodali, prodali smo i naplatili odmah. Govoreći o svojoj saradnji sa ProCredit bankom, Nebojša ističe da je reč o banci koja poznaje i veruje u poslovanje malih i srednjih preduzeća, kao i domaću poljoprivredu. Preduzeće i preduzetnici, čije poslovanje zavisi od sezonskog karaktera poljoprivredne proizvodnje, u značajnoj meri oslanjuju se na podršku banke i brojne bankarske usluge, a u ProCredit banci, dodaje naš sagovornik, za to uvek imaju razumevanja. Veoma veliki značaj ima negovanje saradnje sa kupcima i sa bankom. Mi smo jedan klaster, mi smo povezani u lancu. Mi proizvođači neke robe, zatim naši kupci, zatim banka koja to finansira, onda neko ko će to prodati. I taj način postoji svuda u svetu. Mi se stalno vezujemo za tu zapadnu Evropu. Zapadna Evropa upravo radi na taj način.